Grupa građana Najbolje za Pirot je u predizbornoj kampanji jedino uspela da dobije prostor za postavljanje bilborda na masivnoj metalnoj konstrukciji privatnog vlasnika na izlazu iz grada, kaže nosilac liste grupe građana Najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović. Mi smo na tom bilbordu pre nekoliko dana postavili naše platno sa jedne i sa druge strane. Vrlo brzo, par dana nakon toga, vlasniku dolazi komunalna inspekcija. Taj bilbord, podsjetili bi građane, stoji tamo 20 godina. A sada, nekoliko dana nakon postavljanja platna, vlasniku dolazi komunalna inspekcija bez naloga, kao što piše u zapisniku, i obavlja vanrednu inspekcijsku kontrolu. Nakon toga vlasniku stiže rešenje da u roku od jedan dan ukloni masivnu konstrukciju bilborda koja tamo stoji 20 godina, a zanimljivo je da je rok za žalbu 8 dana i da žalba ne obaže izvršenje. Todorović kaže da su na tom bilbordu ranijih godina oglašavane mnoge političke opcije u predizbornoj kampanji i to nikome nije smetalo. Već kada je jedina opoziciona grupa građana u gradskom parlamentu Najbolje za Pirot postavila bilbord, onda se maltretira privatni vlasnik i zloupotrebljava komunalna inspekcija. Mi pretpostavljamo da je u pitanju usmeni nalog gradonačelnika Dragana Vasića. Po nama je ovo flagrantan primer zloupotrebe funkcije gradonačelnika, zloupotreba inspekcijskih službi u političke svrhe, maltretiranje nevinih građana privrednika i ono što je jako bitno, ovo je ometanje izbornog procesa. Mi bi pozvali gradonačelnika Vasića da se ne obračunava politički preko leđa nevinih građana, već da sve političke dileme sa nama i odnosno svim učesnicima izbornog procesa reši u direktnom duelu, u direktnom suočavanju. Da li će bilbord biti uklonjen, znaće se narednih dana.